Otvara se izložba Otona Gliche, izložba koju pripremamo i kojom obilježavamo 100. godišnjicu rođenja Otona Gliche, a na ovoj izložbi se mogu vidjeti njegovi pejzaži, odnosno kako smo mi to nazvali razvoj Glichina pejzaža od realističnog do apstrahiranog pejzaža, odnosno do njegovih gromača, što je zapravo jedan, da tako kažemo, sinonim za Glichino slikarstvo, jer on u našoj likovnoj umjetnosti zapravo najpoznatiji upravo po gromačama, jer se dugi niz godina njima bavio, a pošto je zapravo pejzaž ono što je najviše obilježilo Glichino stvaralaštvo, iz tog smo razloga odlučili da ćemo i ovu obljetničku izložbu posvetiti upravo Glichinom pejzažu. Već sredinom 50. godina prošlog stoljeća on zapravo otkriva taj motiv gromača. Naime, u tom periodu Gliha sve više vremena provodi na otoku Krku i zapravo su ga fascinirale gromače i ritmove koje gromače stvaraju u pokrškim poljima. On je u njima pronašao taj jedan ritam kojeg na slikarski način obrađuje. Zapravo, on obrađujući gromače nije da on rješava samo taj problem pejzaža, nego rješava i problem likovne forme, likovnih elemenata na slici i zapravo su mu gromače poslužile da bi se napreko njih bavio svojom likovnošću, odnosno oblikovanjem elemenata na slici. Glicha najprije počinje slikati realistične pejzaže. To se dogodilo negdje krajem 40. godina prošlog stoljeća. I ti pejzaži su isto tako vezani za, ne samo za otok Krk, nego i za sjeverno hrvatsko primorje. Napravio je jedan cijeli niz gromača koje je zapravo gromača bakarskih gromača. Dakle, na početku slika realistične pejzaže, pejzaže na kojima možemo vidjeti te krčke aglomeracije, dakle krčka naselja zbijena na vrhu brda, pojas mora, pojas neba, dakle prepoznatljive motive. Međutim, kad je zapravo otkrio motiv gromača, on će vrlo brzo reducirati sve te elemente, dakle i kuće, i vegetaciju, i more, i nebo, skoncentrirat će se samo na detalj, samo na gromače i one će zauzeti cijelu slikanu plohu. Karakteristično je i to da će uvijek na gromače gledati iz ptiče, odnosno iz jednog podignutog očišta, što mu tektonika samog otoka Krka pomogla mu je u tome zbog konfiguracije tla. I dakle, slika u tom trenutku postaje plošna, znači nema više onih, nema slika, više nema dubinu, ono što je jedan karakterističan, odnosno jedan tradicionalan pejzaž iz ranih perioda ima. Dakle, Gliha to sve u svom pejzažu, u svojim gromačama dokida. 50. godine su u našoj likovnoj umjetnosti obilježene brojnim avangardama, tad se javlja Egzat 51, javlja se Enformel, različiti umjetnici koji imaju svoje vlastite slikarske poetike, a Gliha je specifičan po tome što je on imao jedan svoj izričaj, jedan svoj stil i ostao mu uvijek vjeran. Dakle, nije se priklanjao onome što se je događalo na hrvatskoj likovnoj sceni u drugoj polovici 20. stoljeća, već je upravo ta njegova autentičnost specifična za njega i nekakva, da tako kažemo, nesklonost promjenama, ne promjenama u samom svom radu, nego promjenama u odnosu na ono što se događalo na likovnoj sceni. Na izložbi smo izložili 44 slike, 44 ulja na platnu, koje su posuđena iz različitih muzeja i institucija, od galerije u Zagrebu, od Muzeja suvremene umjetnosti, zatim od galerije umjetnina Split, Zadarske galerije, imamo jedan rad iz Slovenije iz Moderne galerije, od nekih, od Erste banke i od brojnih privatnih vlasnika. Imamo i nekoliko radova iz našeg fundusa, a osim ovog likovnog dijela izložbe, na izložbi smo prikazali jednu dokumentaciju Glichinih radova. Naime, Gliha je izradio jedan određeni broj radova u javnom prostoru. Uglavnom je to bilo na riječkom području. Jako puno surađivao sa riječkim arhitektima. Tako da smo mi fotografirali te radove u onom stanju u kojem se danas nalaze. Fotografirali smo ih pred par mjeseci, a fotografiranje je izvršio Marko Ercegović, umjetnički fotograf. Izložili smo te fotografije. Sve je počelo u 1954. zapisao je, kada mu se jednog dana taj krčki pejzaž izbrazdan gromačama pričinio kao neka stara ploča klesane glagoljice. Može,
to moja asocijacija, možda je to moja asocijacija izgleda čudna, čak smiješna, ali za mene je ona jednog trenutka bila fatalna i pomogla mi razmrsiti sva ona uzbuđenja koja sam godinama nosio u sebi promatrajući te čudnu geometriju, arhitekturu i skulpturu koju je čovjek nesvjesno stvarao u borbi s kamenom. Oslobađajući od kamena škrtu zemlju, istim ju je kamenom ponovno zarobljavao ograđajući je gromačama. Tako su nastale te pa četvorine trokuti i krugovi, taj fantastičan kovitlac linija i bloha. Jednom su to žive i radosne boje, a drugi put monokrome i tužne kao površine mjeseca.